Analizom kvaliteta vazduha u našem gradu utvrđeno je prekoračenje propisanih vrednosti čestičnih zagađujućih materija tokom 2 od 31 kontrolisanog dana. Povišena koncentracija gasovitih zagađujućih materija detektovana je tokom 1 od 31 kontrolisanog dana. Na dnevnom nivou su formirani dnevni indeksi kvaliteta vazduha i u najvećem broju uzoraka, znači dnevnih uzoraka, u 28 praktično kontrolisanih dana imali smo odlične indekse kvaliteta vazduha koji su označeni sa 1 i 2. Novi Sad i dalje može da se pohvali kvalitetnim vazduhom, ali ukoliko se ne preduzmu preventivne mere da vazduh u našem gradu i dalje ostane čist, možda više nećemo moći ovim da se pohvalimo.